Med Cruise jedno je od najvećih udruženja cruise kompanija na svijetu. Svake godine članovi tog udruženja, to jest cruising kompanija ili lučke uprave, glasaju o različitim priznanjima. Obzirom na specifičnost sezone koja je u tijeku, dodijeljena je i nagrada za najproaktivniju lučku upravu u jeku korona pandemije. Nagrada je stigla u Dubrovnik. Radi se od nagradi i kompanija i kolega iz drugih luka, gdje smo odali priznanje da smo bili najproaktivnija i najaktivnija luka za vrijeme korona krize. Aktivnosti koje smo provodili u to vrijeme, prvenstveno smo omogućili repatrijaciju velikog broja naših pomoraca preko naše luke i pomoraca iz drugih zemalja Europske unije. I nekakve aktivnosti kroz davanje rješenja od načinima omogućavanja prometa u to krizno vrijeme i nekakvih mjera koje bi se trebale provoditi, na neki način su naravno omogućile ovu nagradu. Pezo ističe, nagrada za lučku upravu puno znači jer je pokazatelj zajedničkog rada. Sezona koja je u tijeku svakako izazovna, a rezultati su daleko od idealnih. Ne očekujemo neki veliki sada broj brodova, kruzera do kraja godine, ali ono što bi nas veselilo to je da se ipak na neki način pokaže da se može organizirati kruz i da može kruzer doći. Pezo se osvrnuo i na kritike oporbe, točnije liste Srđe Gradis, koje su isticali protivljenje cruising turizmu u Dubrovniku, ali i kritizirali rad luke i lučke uprave Dubrovnik. Pezo kaže, oni kritiziraju samo da bi kritizirali. Preuzeli smo odgovornost i tako želimo nadalje voditi i luku i grad i lučku upravu, a ove nagrade o kojima smo prije govorili upravo su dokaz svemu tome. Je li lučka uprava, luka i grad, jesu li kasnili u razgovorima s konkretnoj mješćinom? Ne, apsolutno ne. Mi smo cijelo vrijeme u kontaktu s kompanijama. Ono što aktualno je da sve kompanije otkazuju naravno dolaske u ovoj godini i da smo intenzivno s njima u kontaktima i u rasporedu za sljedeću godinu. A ova mogućnost dolaska je naravno, kao što sam i prije rekao, samo pokušaj da se pokaže da se može i da ima načina da se organizira kruz putovanja uz držanja svih epidemioloških mjera. Inače, MSC bi u svoj itinerar Dubrovnik kao luku mogao uvrstiti tijekom listopada i studenog.